Pozdrav svima, s vama su Filip Pacak i Luka Antić iz Močvare u sklopu te večera kako bi vam najavili program za nadolazeći tjedan u klubu na nasipu. Da budem malo precizniji, obojica smo s vama tu samo u ovom vizualnom formatu, ali smo zbog manjka budžeta ovu najavu morali odraditi bez Luke, dok ja za Đ odrađujem lavovski posao najavljivanja još jednog u nizu bogatog i šarolikog programa Močvare. Kažu, sve za scenu. Pa eto, da krenemo od početka. U ponedjeljak nas čeka prava rančarska psihofijesta u režiji Raw Syndicate Bookinga, a dolaze nam The Stevenson Rage Davidians. U utorak imamo malo mirniju večer, to jest filmsku večer, kada će se prikazivati premijera prvog dokumentarnog filma o grindcoreu pod imenom Slave to the Grind. Ova srijeda biti će iznimno aktivna gdje god se okrenete, pa tako i u Močvari, jer se radi o jednom od najboljih partija u gradu, a to je Halloween u Močvari u režiji DJ-a Marija Kovača. Oni koji su već bili znaju o čemu pričam, a oni koji nisu, neka se spreme za iznenađenje. Na Dan mrtvih Aberacija Obskura organizira specijalno slavlje druge strane svijeta na kojemu nas čeka vatreni performans hrvatske cirkuske grupe Las Calaveras te glazbene izvedbe ambientalnog dark folk drum projekta Bon i atmosferičnog rock projekta Zabobuni. Petak je rezerviran za sve ljubitelje dub reggae glazbe, a pravi partij priuštit će nam prvi hrvatski dub sound system, točnije Digitron sound system. Za subotu imamo već standardne nam goste iz House of Flaminga koji će obogatiti zagrebačku Halloween ponudu u sklopu svog Dragram festivala, odnosno festivala drag kulture i umjetnosti. I za kraj tjedna čeka nas grappling turnir u organizaciji Grindhouse Gym kolektiva na koji se i sami možete prijaviti i osvojiti vrijedne nagrade te uživati u atraktivnim borbama i pokojem superfightu. Time smo zaključili još jedan iznimno raznovrstan i bogat tjedan u klubu Močvara, a za još jedno izdanje te večeri ćete se morati strpiti do iduće nedjelje. Naravno, više informacija o svim događajima u Močvari možete pronaći na klubskoj web stranici www.mochvara.hr ili na Facebook stranici samoga kluba.